9 sati i 10 minuta nastavljamo se družiti kroz jutarnji program televizije Tuzlanskog kantona, a Bihamk svake godine prepoznaje i vrednuje sve one koji pruže doprinos u razvoju saobraćaja. Tako su i ove godine nagradili najbolje, o čemu je riječ, doznaćemo u nastavku jutarnjeg programa sa nama Aleksandra Stipanović, nastavnica tehničke kulture i informatike u osnovnoj školi Pasci. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledateljima i hvala na pozivu. I Amir Bešlagić, delegat Tuzemka. Dobro jutro i vama. Hvala na pozivu, dobro jutro i vama i vašim slušalcima. Evo, vi ste tu zaista sa jednim lijepim povodom, sa jednom lijepom pričom. Prestižno priznanje Zlatna značka uručeno je Aleksandri Stipanović. Kažite nam, šta vas je to svrstalo među najbolje da biste evo dobili ovu zlatnu značku, ona je tu ispred nas? Pa evo, kao što ste već najavili, dakle, Bosansko-Hercegovački automoto klub kao najveća i najmasovnija asocijacija motorizovanih građana koji traje već više od 70 godina, svake godine na svoj dan, dakle, vrednuje i prepoznaje sve one koji daju svesrdan doprinos razvoju saobraćaja, saobraćajne kulture naše zemlje. Na listi, eto, nagrađenih ove godine koji bira upravni odbor Bihamka, se, dakle, našlo i moje ime, gdje me ovo vrlo, dakle, ugledno udruženje nagrađuje zlatnom značkom za svestrdan doprinos u ostvarivanju afirmaciji ciljeva Bihamka. Kažite nam, gospodine Bešlagić, evo, kako od ove prestižne nagrade zlatna značka Bihamka? Pa je ovako, kroz niz aktivnosti koje, u kojima Tuzamk se, dakle, bavi, jedna od njih je i saobraćajno obrazovno takmičenje djece osnovnih škola. I eto, analizom rada koji je, dakle, bio iza nas, analiziramo ko bi to mogao da bude i ko je to, da kažem, i zaslužio, između ostalog. Nakon toga mi dajemo prijedlog i, dakle, nominujemo Bihamku naše kandidate. Uglavnom, to je uvijek sa našeg kantona, uvijek smo imali jednog nagrađenog pojedinca i jednu nagrađenu firmu, ustanovu, organizaciju i tako dalje. I nakon toga, kad prođe se taj selektivni izbor i u Bihamku, oni će donijeti konačni odluku i sud o tome, gdje i ove godine, kao i svih prethodnih, gdje smo uspjeli da nagradimo i jednu firmu ili školu i jednog pojedinca, evo i ove godine je to pošlo nam za rukom, odnosno drago nam je da je, sigurni smo i sa zaslužno došlo u prave ruke, dakle, pojedincu Aleksandri Stipanović i, između ostalog, među organizacijama, odnosno školama, i zlatnu plaketu je dobila osnovna škola Đurđevik. Evo, kažete mi, šta vas je to praktično svrstalo među najbolje? Šta ste to uradili da biste dobili ovu značku? Pa, pored toga što sam zaista ponosna na ovo priznanje, ja sam još više ponosna na svoje vrijedne učenike, koji svojim kontinuiranim dugogodišnjim radom, entuzijazmom, svake godine prave već prepoznatljive rezultate, kako na školskom, kantonalnom, tako i na državnom, a usuđujem se reći posljednje dvije godine i evropskom nivou takmičenja. Oni su ti koji mene vode. Kako oni, tako i ja. Ja samo, znači, poštujem njihovo, vidim da su zainteresovani i mi onda zajedničkim radom i trudom dolazimo do ovakvih rezultata.
Da li evo kroz nastavu sa učenicima radite na tome o razvoju te kulture u saobraćaju, pa ste evo došli do ove značke, do ovog priznanja? Koliko učenici u stvari poznaju ta pravila u saobraćaju? Pa vidite, od 1. do 9. razreda nastavne jedinice sadrže sadržaj vezane za saobraćaj općenito. Međutim, to nije dovoljno. Tako da kroz ovu van nastavnu aktivnost mi to malo, kako kažem, proširimo, radimo i preventivno i edukativno, a onda to ide takmičarski, znači na jedan popularan način se takmiče i svoja znanja iskazuju. Što za vas lično znači ovo priznanje, ova zlatna značka? Kruna na moj 20-godišnji nastavni i van nastavni proces. Zaista sam ponosna, ali kao što rekao, još sam više ponosna na učenike svoje, jer ih je zaista puno prošlo za ovih 20 godina kroz ovu sekciju i to su danas već odrasli ljudi, uzorni učesnici u saobraćaju. I to je to. Vi u Tuzamku, odnosno u Bihamku, imate i pravila, kriterij koji evo, pojedinac, škola ili organizacija mora da ispuni da bi evo došla do ove prestižne nagrade? Između ostalog, ne radi se tu samo o kriterijima, jer evo, ovo je konkretno bio slučaj koji je bio vezan za saobraćajno obrazovno takmičenje. I nešto što je Aleksandra već spomenula, rezultati koje je ona postigla sa svojim učenicima nisu slučajni. To je rad kontinuiran od 2 decenije. Jel treba takvog čovjeka nagraditi ili ga onako nek prođe još jedna godina pa nema veze, ajde možda će doći nekad na red. Ne. Mi smo ti koji treba da pratimo i treba da se kaže jedno veliko hvala takvim ljudima. S druge strane, imali smo mi i druge nagrade, jako dobre rezultate su postigli, sad da me ne uzmu mi za zlo, i osnovne škole Podorašije, i Rapatnice, i osnovne škole Poljice, i dakle i sa drugih opština našeg kantona. I svaki put smo gledali da nekog ne izostavimo, da i taj neko dobije nagradu. Nagrada je prije svega, da kažem, inicijalna kapisla dođe kad svake godine ima jako dobre učenike koji osvajaju same vrhove ili uđu u ekipu Tuzlanskog kantona koju mi iz Tuzamka vodimo na državno takmičenje. Nakon državnog takmičenja, ako je ušlo i tu uži izbor, gdje se bira samo 2 dječaka i 2 djevojčice, koji će predstavljati dakle reprezentaciju Bosne i Hercegovine i mi će Bihamk odvesti na evropsko takmičenje. Onda je to vrh vrhova. Jedan od tih vrhova, evo sad je bio slučaj, dakle, i prošle godine, odnosno zadnje 2 godine takmičarske, je Aleksandra imala djevojčicu, odnosno prošle godine dječaka, koji je otišao u evropske vrhove. I otišli su da budu reprezentativci Bosne i Hercegovine. Znači, to je nešto zbog čega se nije samo da je to stalno radiš, pa si uvijek među prva 3 mjesta. Ne, ne. Stalno radiš i ta, da kažem, njezina djeca ili djeca iz škole Pasci su u vrhu svakako, ali kad ona nađe tog pojedinca koji će dosegnuti te evropske vrhove, onda je to nešto što mi prepoznajemo da to treba nagraditi. Kažite nam, evo, gospođa Stipanović, šta to, evo, u ovom slučaju djevojčica, odnosno dječaka, dovodi do tih evropskih takmičenja? Koje vještine oni ovladaju u vašoj sekciji kada je riječ o saobraćaju? Prije svega, kontinuirani rad. Oni se vrlo rano uključe u ovaj vid van nastavne aktivnosti. Pa ne budu možda odmah u vrhu, nego
sagledaju, vide kako, šta se treba, zajedno znači sa mnom, i onda to analiziramo, tako da znači mogu ponovno sljedeće godine, ako im propozicije dozvoljavaju, da se takmiče, i onda oni već znaju kako da postupe. Uh-huh. I tako, znači to uglavnom ide, opet kažem, postepeno. To je jedan proces. A znate kako, naša škola je relativno mala, ni nemamo neki veliki broj učenika, i onda zaista prepoznat tako neke pojedince koji svojim željom, radom, entuzijazmom, znači postižu ovakve rezultate, je veliki uspjeh. Rad i samo rad. Pa i dakle, da djeca kada se već nađu samostalno na ulici, poznaju ta pravila, da ukazuju i drugima, je li tako, kako se ponašati u saobraćaju. Evo, pored ove sekcije vodite još tri sekcije, je li tako, u vašoj školi? Pa da vam kažem, u našoj školi djeluje dosta sekcija. Ja pored ove sekcije vodim još dvije, uh-huh, modelarsku i informatičku. I ovdje su, dakle, učenici sa rezultatima i dostižu poprilično visoke nivoe, ali eto, u saobraćaju nekako, saobraćaj mi je najmasovniji. Tu najviše pokazuje interesovanje i afinitet. Super. Evo, gospodine Bešlegić, kažete nam i vi, koliko je vama u Tuzemku dobro došlo ovo što u školama imamo sekcije da radimo sa učenicima kada je riječ o kulturi u saobraćaju? Kakve to na terenu pokazuje rezultate? Ovako, moram vam reći da Tuzemke je jedan od nosioca koji sprovodi u djelo taj, da kažem, projekat, taj ciklus takmičenja, uh-huh, i sve ono što se dešava da bi se to takmičenje održalo. Dakle, škola će ovako sa nastavnikom pripremiti učenike. U jedno vrijeme čak smo i mi iz Tuzemka davali taj materijal po kome će se oni edukovati, po kome će nastavnici obučavati tu djecu i usmjeravati da im stvore to neko i predznanje i znanje koje će nadograđivati uz saobraćajne priručnike i tako dalje i testove. Mi ćemo doći i na kraju iz Tuzemka izvršiti to takmičenje koje se sastoji iz dva dijela. Znači, jedan dio je teoretski, uh-huh, i njega ćemo završavati u učionci, jel? Gdje ćemo djeci dati testove da vidimo koliko su znanja usvojili, a onda drugi dio bi bio praktični, dakle, vožnja na biciklu na poligonu, gdje bi se vidjele kolike su i vještine te djeci. Naravno, to oba dvoje se zbraja i dolazi se do nekih konačne ocjene o tome. Moram da istaknem da su to ograničeno je, jer ne radi se o osnovnom školovanju od prvog do devetog. Uh-huh. Radi se o ciljanoj populaciji djece koja je su uzrasta od 10 do 12 godina. Znači, to su djeca 4, 5 i 6 razred. Ne može zvančno da se takmiči ni ono iz drugog, ni ono iz 7. 8. Ali s djecom treba rad. Djecu treba usmjeravati, što kažu još koliko od obdaništa, da objašnjavate djeci od šta je pješački prijelaz i semafori, kad i može i kad ne može, pogotovo igre, dječje igre na saobraćajnim površinama ili blizu njih, koji su jednako opasne, jer kad na takav način preventivno djelujete i usmjeravate tu djecu, vi možete očekivati da sutra ta crna hronika ne bude toliko popunjena i ne zgražavate se na sve ono što morate da pročitate svaki dan, a to je da stradavaju na ovaj ili na onaj način, ali uglavnom mladi ljudi koji
To je nešto što je poražavajuće za sve nas i pokušavamo da djelujemo, ako ništa preventivno, da to smanjimo. I Aleksandra je u pravu s tim da su svi oni koji su izašli iz saobraćajne sekcije i prošli taj dio kroz nju, kroz dio svog odrastanja i školovanja, vjerujte da su dobri učesnici u saobraćaju, savjesni vozači. I još samo ću kratko vas pitati, gospođo Stipanović, očekuje li vas evo kantonalno, federalno ili državno takmičenje? Kratko, molim vas. Pa ne bih da prognoziram unaprijed, znači što se tiče rezultata, a radit ćemo po ustaljenoj šemi kao evo i do sada i nadamo se dobrom. Sa vašim učenicima, govoriti o kulturi u saobraćaju. Hvala što ste bili moji gosti u jutarnjem programu. Hvala vama na pozivu i ujedno da spomenim da smo za jedno dva mjeseca upravo smo na pragu 24. ciklusa saobraćajno-obrazovnog takmičenja. Dakle, tek sad počinje za ovu godinu 2020. novi ciklus takmičenja, naravno opštinski, kantonalni, državni, pa ćemo vidjeti dok će koga dogurati do državnog nivoa. Fino. Hvala još jednom. Hvala. Hvala vama. I vama, i da se zahvalim još na što na jedan ovako lijep način prezentujete naš rad, našu školu i saobraćaj općenito. Hvala još jednom.